ce soir détient le billet dans la section 312, rangée. Mais da Istomin Djokoviću da privedeni ovaj set kraju, ostaje u igri, igra odlično. Naravno nije Djokovic na nekom svom uobičajenom nivou, ali bilo bi i nepravedno reći da Istomin igra zaista odličan tenis. As broj 7, 15 ništa. Istomin ponovo, 15 oba. Petri vodi Djokovic, evo ga na korak od osvajanja drugog seta, bodri samog sebe. Kod Djokovic možda nije očekivao da je Istomin sposoban da napravi ovakav otpor, da pruši ovakav otpor. Šta je sve vratio Istomin, kakve sve zvuke puštao Uzbekistanac dok je odolijevao napadima Novaka Đokovića i na kraju je Đoković pogrišio. 30...
Ništa. Smanjili Stomin, u narednom gemu Đoković će servirati za izjednačenje u setovima. Kaut. 15 ništa. Nestoba. Dobro, dobro lopta. Against
30 oba, stigao je aplauz i Novaka Đokovića. Potpuno je zaslužio to Denis Istomin. Kakva backhand dijagonala. Set lopta. Jedan jedan u setovima, koliko samo truda, koliko samo snagi i energije mora da uloži Novak Đoković da bi izjednačio u duelu sa izuzetno raspoloženim Denisom Istominom.